Evo nas ponovo sa profesor doktorom Mehom Alić-Partićem. Razgovaramo o ishrani sportista tokom ramazanskog posta. Sportski nutricionisti posljednjih godina imaju veliki zadatak kada planiraju ishranu sportista koji poste tokom mjeseca Ramazana. Tako je. U prošloj emisiji smo govorili o tome da u svijetu sporta, vrhunskog sporta, naročito nutricionisti, vode veliku brigu sada o tome kako će se hraniti muslimani, igrači, sportisti koji se takmiče. Sjetimo se do unazad nekoliko godina, Ramazan je bio u ljeto kad su bili olimpijske igre i svjetska prvenstva i da je tu veliki broj sportista uspio da isposti Ramazan, iako smo rekli da postoje mogućnosti da sportisti i nadoknade na drugi način te oblike ispoljavanja vjere, međutim oni su bili uporni u tome i to su radili. To daje jedan veliki zadatak sportskim nutricionistima, iako ta nauka nije toliko razvijena kada se odnosi konkretno na sportiste. Naravno, nutricionizam je nauka koja veoma brzo napreduje, ali istraživanje po pitanju sportista je dosta malo i oskudno. Postoje istraživanja na nivou islamske federacije muslimanske, onog odsjeka za ishranu. Postoje istraživanja u Indiji, postoje istraživanja i u našoj zemlji. Gavran Kapetanović je radio na tome, ali osnovna činjenica i osnovna stvar o kojoj treba voditi računa jeste da sportista u toku 15 ili 17 sati ne uzima jelo, ne uzima piće i kako sada nadoknaditi kako nadoknaditi tu energiju i kako ga zadržati u vrhunskoj formi. Jer nogomet je prilično, odnosno sport je prilično vezan za financije, ulažu se velika sredstva u fudbalere i onda fudbalere, košarkaše i ostale igrače i onda dolazi do toga da su oni uslovljeni da njihovi igrači su u punoj formi bez obzira na to da li je Ramazan ili nije. Šta je suština eliminacije negativnih posljedica na tjelesnu formu sportista tokom Ramazana? Suština je prije svega u tome kako i kad rasporediti i šta jesti u toku Ramazana. Ono je osnovno o čemu trebamo voditi računa jeste da se ishrana rasporedi tako da se zna tačno šta se jede za iftar, šta se jede za sehur i između toga moraju sportisti imati još jedan dodatni obrok, a to su često i suplementi o kojima ćemo nešto kasnije govoriti. Dakle, najveći problem ramazanskog posta za sportiste jeste hidracija. Pitanje vode je veliki problem, jer pitanje hrane ne predstavlja veliki problem. Oni imaju rezerve u svojim mišićima, međutim, rezerve vode vrlo brzo se istroše za vrijeme teških treninga i teških utakmica. Tako da to pitanje vode i hidracije lične je veliki problem. Tu se rješava na taj način da sportisti između iftara i sehura piju dovoljno vode, kvalitetnih sokova, da se isto tako i kvalitetno hrane, o čemu ćemo u sljedećim pitanjima imati odgovore. Koje su upravo smjernice za prehranu sportista? Upravo to sam započeo govoriti. Dakle, sportisti u principu za vrijeme Ramazana trebaju za iftar, da tu je veliki problem i kod sportista i kod ostali, da se za iftar prejedaju, da se previše jede za iftar. Iftar ne treba da bude toliko obiman. Sehur treba da bude obiman, a iftar nešto manje i treba smanjiti unos masnih kiselina. One stvaraju teškoću u stomaku, imamo tromost, nego je potrebno da se za vrijeme iftara i inače u toku Ramazana primjenjuju žitarice davno već koje smo mi zaboravili i sad se one praktično upotrebljavaju samo za razne šejkove i doprinose, što je i mojoj djeci i omladini s kojom govorim prilično čudno. Znači,
upotreba ječma, upotreba graha, upotreba soje, upotreba graška, mahunarki, su stvari koje naša djeca i inače se izbjegavaju u toku jela. To su osnovna jela koja treba upotrebljavati, zatim upotrebljavati lagane ugljene hidrate, uzimati dosta tečnosti, najbolje obične vode. Ako se desi da je prevelika ova žeđ, onda se može tu dodati ovi elektroliti, ali praktično onaj zdravi mladi ljudi ne trebaju, dovoljno je samo da dugo i često uzimaju vodu. Dakle, za sehur treba da bude mnogo jača hrana, a da kažemo još za iftar, isto tako može, mogu jaja, mogu piletina, uglavnom dosta povrća, dosta voća i rasporediti hranu i rasporediti tako hranu da se ne jede odjednom dosta, da se dakle rasporedi hrana i da prvo zadovoljimo potrebe za tečnošću i onda lagano da uzimamo hranu. Naravno, crveno meso, piletina, riba koja se često, rijetko kod nas upotrebljava, je jedan od važnih elemenata za vrijeme iftara. Što se sehura tiče, rekao sam, on mora biti mnogo jači, da ima dakle više, da daje više energije i da se ujutro može dakle do kraja posta, do zalaska sunca, da se može, da može organizam izdržati sve te napore. Naš Jusuf Nurkić kaže, on ustaje prije izlaska sunca, kaže i ja tad dobro jedem i ja mogu izdržati do kraja zalaska sunca, do kraja dana, a kao što sam već rekao, sportisti moraju ubaciti sebi još jedan obrok između iftara i sehura i da dodamo to, potrebno je svako vrijeme iskoristiti da se odmore, jer u tom periodu često nemaju dovoljno sna. Ima li uopće posljedica te dugotrajne apstinencije od hrane i vode nakon Ramazana? Na tu temu je rađeno dosta istraživanja. Radili su eminentni stručnjaci i ni u jednom od tih istraživanja nije rečeno da i niti pronađeno da ramazanski post negativno utiče na organizam, nego ima svoje velike prednosti, kao što sam već rekao, na toksikaciju organizma, pročišćavanje organizma, na psihološke efekte, na sociološke efekte, jer se ljudi Ramazanom više druže, više su zajedno, imaju veću vjeru u sebe i postižu, evo, kao što smo vidjeli, iste rezultate kao što se to radi i kad nije Ramazan. Već ste rekli, što utiče na uopće sportsku izvedbu, posebno tokom Ramazana, koji su to neki faktori? Pa to je ovo, sad bi mogli suprimirati sve što smo do sad rekli. Dakle, za sportsku izvedbu neophodno je da sportista ima dovoljno tečnosti da nadoknadi između sehura, odnosno iftara i sehura, da uzima dovoljno tečnosti, da koristi prilike za odmor, a što se tiče te motivacije, već smo rekli, ona postoji i potrebno je, pored toga, da dakle, sa nutricionistima koji su zaista aktivni u zadnje vrijeme u takvim klubovima, se dogovore i da se čak individualno napravi jelovnik za svakog sportistu vezano za njegove potrebe. A to zavisi od pola, zavisi od uzrasta, od treniranosti, eventualno povrijeda itd. Evo, ne znam jesmo li šta preskočili, hidracija, suplementacija, govorili smo kako se pravilno hraniti iftar, sehur, od iftara do sehura, koju trenutno treba izbjegavati. Evo za kraj, da možda još jednom sublimiramo nekoliko rečenica. Pa evo, vi ste ovom zadnjom rečenicom otprilike i sve rekli. Dakle, da hrana koju trebamo upotrebljavati, vi ste tu naveli, koja je potrebna, dakle, od minerala. Naravno, treba jesti ono što je praktično normalno i sezonsko voće, ali vidjeli smo ovdje masti, bjelančevine, ugljeni hidrati, minerali. To su stvari koje treba imati svoj pravi odnos. Ne treba i previše masti imati, treba imati masti ne uzimati u svakom obroku, recimo, a recimo ujutro treba uzimati više ugljenih hidrata i to se samo radi o tom rasporedu. Ja sam rekao da nutricionisti koji poznaju ovo pomažu mnogo sportistima da obave svoje
i vjerske, a i svoje duhovne potrebe i na taj način imaju jedno zadovoljstvo posta i Ramazana.